U Urgentnom centru Vojvodine zabeleženo je preko 300 pregleda u toku jučerašnjeg i današnjeg dana, od kojih je zabeleženo 6 trovanja i 12 tuča. Usled tuča jedna osoba zadržana je sa teškim povredama na klinici za neurohirurgiju. Osim toga, tokom ova dva dana pregledano je i 12 pacijenata koji su stradali u saobraćajnim nesrećama, od kojih je dvoje zadržano sa teškim povredama u Urgentnom centru. Novosadska policija podneće i krivične prijave protiv troje Novosađana i još dvojice maloletnika, koji se terete za izvršenje krivičnog dela, nasilničko ponašanje i teške telesne povrede. Oni su osumnjičeni da su noćas oko 23 sata i 30 minuta na uglu ulica Janka Čmelnika i Hadži Ruvimove bez ikakvog povoda napali dvojicu policijskih službenika van dužnosti i jednom od njih naneli teške telesne povrede, a drugog lakše povredili.